sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres jačine 4 stepena potresao je sinoć jugoistok Albanije kod grada Koče, saopštio Evropski mediteranski centar za zemljotrese. Epicentar zemljotresa bio je 8 km od Koče na dubini od 2 km, a potraktavanje koje je trajalo nekoliko sekundi uznemirilo je građane, prenosi Albanian Daily News. Podsjetimo, pre 2 godine Albaniju je pogodio razorni zemljotres jačine 6,4 stepena u kome je stradala 51 osoba, a pričinjena je velika materijalna šteta.